Биаков мост. Evo, ribar. Izletnić. Svaka čast. Nikad ovdje nisam bio. Stop. Kad je opalo? A koliko je bilo roku? Mnogo lepo. Znate što je lepo, to sve gore. Nikad nisam bio ovdje. To je bilo možda. Lepo. Te granje koliko je. Dečice mala. Zdravo. Bacate u reku. Opa. Bravo. Velika reka. Ćao. Ajde baci jako. Opa. Ti. O, levak. Dobar dan. Dobar dan. Na došla temštica. Mama, da li je dobar? Pa da li je veliki, bacite male kamenčiće ovako.